od naših plasmani od januara pa do sada, to je negdje blizu 170 miliona eura, što je značajno iznad našeg plana, tako da ćemo mi sigurno premašiti rekordnu godinu 2019. Moramo voditi račun o tome da ćemo iskoristiti sve naše kapacitete i mislim da će nas naši međunarodni partneri podržati i u narednom periodu kao što su i do sada i na taj način nam omogućiti da obezbedimo sva ona sredstva koja su nam potrebna da izađemo u susret svim opravdanim zahtjevima i se nadamo da ćemo u ovoj situaciji u kojoj se nalazimo biti dodatno finansirani od strane države, što će nam omogućiti dodatni impuls da izađemo u susret svim crnogorskim preduzećima i preduzetnicima. Ono što je u ovom trenutku za nas izuzetno važno, to je da obezbedimo sredstva ne samo do kraja godine, jer su ona malta najviše obezbeđena, nego su nam i tekako važno da imamo sredstva za cijelu sljedeću godinu, jer smatramo da već tamo od januara, februara mjeseca, kada nastane odloženo dejstvo negativnih efekata korona virusa, da će upravo u tom periodu naša uloga biti još zahtjevnija i još više izazovna. I ono što je posebno važno za ovu krizu jeste što je to kriza koja je specifična po mnogo čemu. Kada se ekonomskog aspekta sagledavamo, onda je ta njena specifičnost izgleda u tome što je kriza nastala i na strani tražnje i na strani ponude i na jednoj i na drugoj strani imamo ovaj pad što je nezabilježeno u ljudskoj istoriji kada govorimo o krizama i to je izazov za čitav svijet sa ekonomskog aspekta kako pronaći model koji će odgovoriti da se riješe ti problemi. Ali kao i svaka kriza to je i šansa i treba je na taj način doživljavati optimistički i mislim da će kada je u pitanju Crna Gora to doprinijeti da ono što je potrebno kada je u pitanju struktura crnogorske ekonomije, da nekim ubrzanim procesom omogućimo da se promijeni naša ekonomska struktura koja će nam omogućiti dalji ekonomski rast, dalji ekonomski razvoj. Mislim da imamo potencijala za to i kada su u pitanju naši prirodni resursi, kada su u pitanju naši proizvodni resursi i kada su u pitanju kadrovski resursi, ali isto tako smatram da su itekako važni i strani investitori koji će nam doprinijeti da prije svega taj transfer znanja omogući jedan kvalitetno novi fokus kada je u pitanju biznis i kada je u pitanju unapređenje ukupne crnogorske ekonomije.